Ispred mene se nalazi dopis predsjednice Republike Srpske, koji je u opštinsku upravu Višegrad stigao 30. jula ove godine. Direktno iz službe predsjednika Republike Srpske potpisala ga generalni sekretar Republike Srpske Đuka Kurmač. U ovom dopisu se načelnik opštine Mladen Đurević nalaže da pomogne u rješavanju zaposlenja za unuka gospođe koja se obratila predsjednici. Mi svi u Višegradu dobro znamo kojoj porodici je riječ. Tu porodicu čine 4 mladih ljudi bez adekvatnog roditeljskog staranja. Najstariji od braći se stara je radno sposoban, punoljetan i zakonski staratelj djece. Svoj kor hljeba za braći sece zarađuje cijepajući drva za nadnicu, nekara drva dnevno, a zini ga prime da loži u jednoj korpomnica u gradu. Ja pitam mladina Đurević, kad već ne razložao poziciju, da bi građani više da znači poslao prvo predsjednice, naše predsjednice Republike Srpske i šta čeka. To moram proizvati zlovanje, postati više za ljudi koji radi više za grad, za zajedničko kandidati i prizvije nadalnika. Ja sam čuje zdravlje, vidimo se skoro. Ovo sve su djece iz Banja Luka. Ja više volim. Ja sam jutro ne bila na Visa. Kada mi se ovo ide, ovo je mi sunce, šta? To te bulaju budu da sloniš, pa onda idu kad gledaju po pstu. To, kao to će. Ja kažem, šta će me na lomač ljudima? Ko je? Da se prekine. Ma? Da se prekine. Šta se prekine? Ne može. Pa evo mene, ali... Ja sam. Live snimak, hoću prikazati. Jel se čujem ja u tom live snimku? Čuješ, čuješ, ali nema veze. Nema veze. Ko tebe prati uopšte?